ponekad mladić dođe i kaže mi zbog čega imamo ovolika iskušenja. Čak nekad i sa roditeljima, i sa bližnjima, i sa rodbinom, i možda sa okolinom u kojoj živim. Samo zbog toga što sam odlučio da ću klanjati 5 vakata namaza, samo zbog toga što sam odlučio da ja koji se zovem Ahmed ne budem musliman samo imenom, nego da budem musliman i imenom, i karakterom, i vjerovanjem, i moralom, i svim drugim porama života. Zbog čega? Odgovor je, Allahov robe, to se mora desiti. To je Allahov sunnet na zemlji. Da bi Allah subhanahu wa ta'ala isklesao, iskušao, rastavio ono što je dobro od onoga što je loše kod vjernika. Jer ne može vjernik postići velike stepene imana, niti velike stepene nade, straha, žudnje za onim što je kod Allaha subhanahu wa ta'ala, sem sa iskušenjima. Iskušenja su neminovna, moraju doći. Ono što je na nama je da kada dođe iskušenje, da znamo kako ćemo se ponijeti sa njim, a ne da znamo kako da ne dođe do iskušenja. Jer iskušenja moraju doći. To je od Allahovog kadera. To je od Allahovog kadera. Na tebi je kada dođe taj Allahov kader da znaš kako se prema njemu obhoditi. I sve što mu'min više izdrži na iskušenjima i sve što više prelazi granice iskušenja i te prepreke, sve je na većim deređama i sve se više kleše da dođe do tog stepena da bude među ovim vjernicima koji će ući u džennet, a njihova lica će sjati poput punog mjeseca u noći Bedra.